Poštovane dame i gospodo, još jednom srdačno dobrodošli na otvorenje naše 30. poslovnice. Kao što je Katarina najavila, predstavit ćemo vam par važnih brojeva za nas, kroz povijest Kauflanda do danas. Međutim, prije nego što krenemo sa samom prezentacijom, ja bih vam htio predstaviti jedno pismo gospodina Vendija, našeg generalnog direktora i članova uprave. U ovom pismu gospodin Vendi se zahvalja svim našim djelatnicima u Hrvatskoj, ima nas preko 2750, na trudu i radu koji su doprinijeli, dakle, da danas možemo otvoriti našu jubilarnu 30. poslovnicu. I ono što je veoma bitno, dakle, neće naše djelatnice dobiti samo pismo, dakle, djelatnike, sve djelatnike Kauflanda sutra čeka jedan poklon paket sa K-Classic proizvodima. Evo ga, kratko predstavljanje tvrtke Kaufland. Put našeg uspjeha počeo je još davne 1930. kada je poduzeće osnovano u Njemačkoj. 1968. kreće ekspanzija u Njemačkoj, otvaranje novih dućana, pa sve do 2011. kada je Kaufland imao više od 1000 poslovnica i poslovao u 7 zemalja. Kako je Kaufland izgledao nekad? Ova donja slika vam predstavlja jedan nadkriveni šator, dakle nisu bile ovako moderne poslovnice kao danas, a ova gornja slika, isto je crno-bijela slika iz povijesti, vidite da je već tada vladao, dakle, veliki interes za Kauflandove dućane. Međunarodnu organizaciju čine članovi uprave i predsjednik uprave. Kaufland u Europi, dakle, to je ovih 7 zemalja, dakle, od 1998. u Češkoj, to je ekspanzija u Europi, a 2001. prisutni smo u Hrvatskoj. Od 1968. kada smo imali samo 3 poslovnice, do danas, kada Kaufland ima preko 1110 poslovnica, i ne samo to, dakle, Kaufland danas u Europi zapošljava preko 136.000 ljudi. 136 ljudi radi danas u Kauflandu. Mi vam nudimo samo najbolje, dakle, nama je ljubaznost prema kupcima doista na prvom mjestu i naravno svim našim kupcima jamčimo svježinu, veliki izbor, kvalitetu, ljubaznost i naravno najpovoljnije cijene. Prije nego što prođemo kroz dućan, u par slajdova da vam predstavimo našu ponudu. Dakle, radi se prvenstveno o dnevno svježem voću i povrću, dakle, dnevna ponuda proizvodi vrhunske kvalitete po najpovoljnijim cijenama. Dakle, voće i povrće, delikatese, sve uredno, lijepo složeno, pekara, dakle, ravno iz pečnice, svi proizvodi se peku svakih sat vremena, dakle, uvijek svježe. Veliki izbor vrhunskih pića i kvalitetnih vina, domaćih i stranih, mliječni odjel, non-food, takozvani tekstil i sl. Kaufland uspješan u Hrvatskoj, kao što ste čuli, dakle, danas otvaramo našu 30. poslovnicu. Kaufland zapošljava više od 2750 djelatnika, naše prodajne površine su od 2 do 6000 kvadrata, prosječna površina je otprilike oko 3000 kvadrata i dodatno što nudimo, dakle, našim kupcima su ovi iznajmljene površine, naši dragi zakupci, i te površine su također veće od 10.000 kvadrata. Ovako izgleda Hrvatska, dakle, karta Hrvatske sa svim našim poslovnicama. Vidite, dakle, postavljamo, dakle, gotovo svim većim gradovima, mada naravno planiramo i dalje ekspanziju. Ekspanzija u Hrvatskoj, 2001. 3 poslovnice, danas 30. vrlo brzo, vrlo skoro, i 31. dakle, do kraja godine otvaramo još jednu poslovnicu. Neki planovi naše ekspanzije, dakle, 2020. Evo, probajte procijeniti po grafikonu koliko nam je plan za ekspanziju. Razvoj prodajnih površina u kvadratima, dakle, 2001. malo više od 9000 kvadrata, danas Kaufland posluje na preko 94.000 kvadrata. Kretanje broja zaposlenika, već smo spomenuli, dakle, 2001. oko 416 djelatnika, danas preko 2750. U Kauflandu nema nekog manje važnog ili više važnog sektora, međutim, čisto da dobijete sliku kako to poslovanje izgleda kod nas, samo 2-3 sektora ćemo vam danas predstaviti. Jedan od tih sektora je sektor nabave, koji osigurava da naše poslovnice imaju više od 20.000 proizvoda u ponudi. Još jedna stvar na što smo veoma ponosni, dakle, Kaufland njemački trgovački lanac, dakle, 70% svih prehrambenih proizvoda čine proizvodi hrvatskih, dakle, domaćih proizvođača. Sektor logistike, također malo da dobijete sliku kako to na nekoj dnevnoj bazi možda izgleda kod nas. Sektor logistike isporuči godišnje više od 200.000 paleta. 200.000 paleta godišnje. Naravno, kraće prijevozni putovi garantiraju svježinu, kvalitetu robe i čuvaju okoliš. Novine za kupce, još jedan veoma bitan alat u našem poslovanju. Kaufland svaki tjedan podijeli preko 925.000 primjeraka naših novina.
Dakle, oko 3 milijuna ljudi u Hrvatskoj vidi svaki tjedan Kaufland ponudu. Kaufland je atraktivan poslodavac, ovaj čitav niz razloga koji to garantiraju. Naravno, mi potičemo napredovanje iz naših redova, nudimo ljudima mogućnost školovanja, djelujemo socijalno odgovorno, nećemo sad to sve prolaziti. Međutim, ono što želimo posebno naglasiti, ali doista posebno, dakle, Kaufland je firma, poduzeće koje poštuje sve hrvatske zakone i propise. I to je doista tako. Jedno od naših jamstva je jamstvo diskontno niske cijene, to vam je ova oznaka žuto-crveno-crna, gdje kupcima jamčimo da su proizvode sa takvom oznakom doista najpovoljniji u vašem gradu. Riječ je o više od 2500 proizvoda i ti proizvodi su dakle uvijek sniženi i najpovoljniji u gradu. Ako se slučajno desi da neko nađe neki proizvod koji nije jeftin, a označen je kod nas, dakle doći će ovdje na infopult i dobit će poklon. Još jedna stvar, što se tiče elektrouređaja, ne znam da li znate, dakle Kaufland na sve elektrouređaje daje garanciju 3 godine. Dakle, ako proizvođač daje na svoj uređaj garanciju godinu dana, mi kažemo ne, Kaufland nam daje 3 godine garancije. Vlastita robna marka, 2010. imali smo više tada nekih robnih marka, 2010. imamo vlastitu robnu marku, ona se zove Car Classic, dakle riječ je o više od 1000 proizvoda koji su vrhunske kvalitete, ali po najpovoljnijim cijenama. Već smo obilježili naših 10 godina, prije 2 godine, tada smo imali brojne akcije, bilo je brojnih proizvoda po 10 kuna, u pola cijene i dnevne akcije. Jedna senzacionalna vijest koju smo ponudili ljudima u Hrvatskoj, dakle riječ je o trajno sniženim proizvodima iz Europe, međutim želim vam skrenuti pažnju dakle, da je to krenulo sniženje tih proizvoda već 35. ove godine. Jel? Kaufland povezuje najjače iz Hrvatske s prednostima iz Europe i dakle, kupcima i svim građanima nudimo dakle, više od 1000 proizvoda po trajno sniženim cijenama. Dakle, nije riječ o nekoj privremenoj akciji, već trajno sniženi proizvod. I evo za kraj, da se kratko vratimo na ovu poslovnicu, na ovaj dućan, na što smo također veoma ponosni, osim što je naša naravno najnovija poslovnica, ona je najmodernija, najzelenija možemo to tako reći, zbog sustava grijanja koji imamo, svi ovi frižderi, škrilje koji kada hlade, oni naravno i griju, mi tu energiju toplinsku, takozvanu otpadnu toplinsku energiju sakupimo i koristimo za podno grijanje. Dakle, vrlo ekološki, ne zagađujemo okolinu, ne trebaju nam ni ulje, ni drva, ni ništa, dakle na taj način grijemo u poslovnicu. Evo ga, ja vam se zahvaljam na vašoj pažnji, kolegica Katarina će nastaviti. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Kruševcu na zanimljivoj prezentaciji, a ja vas sad molim da jednim velikim pljeskom pozdravite generalnog direktora Kauflanda Hrvatska, gospodina Andreasa Vendija. Gospodin Vendi, inače 5 godina živi i radi u Hrvatskoj, pa će vam se obratiti na svojem tečnom jeziku, ali za svaki slučaj ovdje će biti i gospođa Meštrović koja će mu pripomognuti ako to bude trebalo. Dobrodošli svima. Dobrodošli i Kaufland Jankomir i Zagreb i dobrodošli i 30 filijala Kaufland Hrvatska. I veliki gost gospodine Bandić, dobrodošli. I ne još hrvatski, ok, još jedan. I gospodine Šimanski i Poljska. A te što ja pozdravljam gospodina Višvu. I sve goste i danas dolaze. Ja, jetzt ich mache auf Deutsch weiter. Sad ću nastaviti na njemačkom. Es ist ein unheimlich schönes Gefühl. Moram reći da je nevjerovatno lijep osjećaj. Stellvertretend für alle Leute von Kaufland Kroatien. Ovdje u ime svih djelatnika Kauflanda Hrvatska. Für die Zentrale, für die Logistik. Znači u ime djelatnika koji radi u centrali, u logistici. Für alle Mitarbeiter hier in der Filiale. A prije svega u ime djelatnika koji rade ovdje u ovoj poslovnici. Was heute geschieht. Otvoriti današnju poslovnicu. Ovaj događaj je jako važan. Unser minimal cilj ist Erfolg. Naime, naš minimalni cilj je uspjeh. 30 Märkte in Kroatien. Imamo 30 trgovačkih centara, 30 poslovnica u Hrvatskoj. Ist es der Schluss? Da li je to kraj priče? Ich denke nicht. Mislim da nije.
Sehr geehrte Damen und Herren. Poštovane dame i gospodo. Wir werden daran arbeiten. Mi ćemo poraditi na tome. In diesem wunderschönen Land. Da u ovoj predivnoj zemlji. Mit diesen supermenschen. Sa ovim super ljudima. Mit der Begeisterung jeden Tag. Sa oduševljenjem svakoga dana. Noch mehr als 30 Filialen zu öffnen. Otvorimo još više od 30 poslovnica. Aber dafür brauchen wir Sie. Ali za to ste nam potrebni vi. Leute wie den Herr Bandić und seine Kollegen. Ljudi poput gospodina Bandića i njegovih suradnika. Die hier maßgeblich dafür gesorgt haben. Koji su mjerodavni za ovakve projekte. Dass wir heute dieses tolle, schöne Objekt ans Netz nehmen können. I koji su odigrali presudnu ulogu u tome da ovaj predivan projekt, ovu predivnu poslovnicu danas možemo pustiti u mrežu. Leute wie unsere internationale Expansion. To su ljudi poput predstavnika našeg međunarodnog odjela za ekspanziju. Und Herr König aus Deutschland. Koji ovdje danas predstavlja gospodin König iz Njemačke. Aber vor allem unsere Mitarbeiterin Gospođas Krina in der Expansion. Herzlichen Glückwunsch! Ali među zaslužnima je prije svega i gospođa Škrinjar, voditeljica našeg hrvatskog odjela za ekspanziju. Čestitamo! Ja, ich habe 20 Karten vorbereitet. Evo, pripremio sam jedno 20 kartica. Aber die brauche ich wieder nicht. Ali mislim da mi neće trebati. Der Bandić hat gesagt, wir haben nicht genug Zeit. Jer je gospodin Bandić rekao da nemamo tako puno vremena. Puno posla svaki dan. Deswegen freut es uns umso mehr. I zbog toga nam je tim draže. Dass nach der fünften Filiale in Zagreb. Što sada, nakon naše pete poslovnice u Zagrebu. Uns es auch gelungen ist heute. Da nam je pošlo za rukom da danas. Dass endlich mal da ist. Dobijemo i gospodina Bandića. Nochmal ein Applaus, bitte. Molim vas još jedan put pozdravite pljesku gospodina gradonačelnika. Bis jetzt habe ich ihn auch nur vom Televizor gekannt. Jer evo, gospodina Bandića sam ja do sada imao prigodu vidjeti samo u televizijskom programu. S televizije sam ga znao. Stvarno, ne, štima. Ne. To je točno. Malo šala. Malo šala. Ja, sehr geehrte Damen und Herren. Poštovane dame i gospodo. Der Ernst soll hier nicht untergehen. Međutim, moramo se vratiti ozbiljnim temama. Es ist nicht zu beschreiben mit Worten. Naime, ne možemo riječima opisati. Was in mir vorgeht. Kakve ja konkretno osjećaj sada, što ja konkretno osjećam. Was den Menschen, die seit Wochen hier in der Filiale die Regale füllen. Kako se osjećaju ljudi koji su tjednima ovdje marljivo radili u filijali popunjavajući regale, popunjavajući police. Und man kann es nicht oft genug sagen. I mislim da ne možemo dovoljno često istaći. Jeder einzelne von Kaufland Kroatien. Svaki pojedini djelatnik Kauflanda u Hrvatskoj. Ausnahmslos, jeder einzelne. I to bez iznimke, svaki djelatnik Kauflanda u Hrvatskoj. Vom Manager bis zur Putzfrau. Od menadžera do čistačice. Hat heute dafür gesorgt. Pobrinuo se i omogućio je. Dass wir stolz sein können. Da danas možemo biti hvala puno. I stoga, hvala. Djelatnicima Kauflanda. Wahrscheinlich habe ich jetzt wieder die wichtigsten Gäste vergessen. Sigurno sam sada zaboravio pozdraviti najvažnije goste. Aber die sind neben den Prominenten. Ali pored naših štovanih uzvanika. Die Kaufland-Mitarbeiter bei uns. Smatramo da su nam jako važni djelatnici Kauflanda. Denn ohne Mitarbeiter sind wir nichts. Djelatnici zauzimaju posebno važno mjesto jer bez djelatnika nismo ništa. Mi smo Kaufland. Ja volim Kaufland. Ja volim Hrvatska. Hvala puno. Hvala gospodinu Vendiju, a mi idemo dalje sa programom. Dakle, danas u povodu 30. poslovnice, u povodu otvaranja 30. poslovnice Kauflanda imamo i jednu humanitarnu gestu koju je Kaufland pripremio, a nešto više o tome reći će vam gospođa Škrinjar, voditeljica ekspanzije. Dobar dan svima, pozdravljam prisutne i izuzetno mi je čast što je gospodin Vendi danas meni povjerio ovu ulogu da mogu dodijeliti donaciju. Naime, Kaufland svaki puta donira u svakom gradu u kojem otvaramo novu poslovnicu, obližnjem vrtiću ili školi, pa tako i ovaj put. Ovaj put donacija je namijenjena našim malim susjedima iz dječjeg vrtića Španjolskog. A naravno, s obzirom da otvaramo 30. poslovnicu, simboličnih i 30.000 kuna će biti donirano, a da se ta donacija utroši u prave svrhe, pozivam gospođu Ardalić, ravnateljicu dječjeg vrtića Španjolskog, da primi donaciju, i gospodina Vendija,
Evo, hvala na slikanju, a vjerujem da bi gospođa htjela uputiti par riječi, pa evo. Evo, meni je jako drago da mogu ime djece i djelatnika Dječjeg vrtića Špansko zahvaliti na ovoj lijepoj gesti. Mi ćemo naravno taj iznos utrošiti u cilju poboljšanja kvalitete odgoja, obrazovanja i boravka djece u našem vrtiću. Hvala vam. Hvala vama. Evo, došao je na red i da pozovemo našeg cijenjenog gosta, gospodina Milana Bandića, gradonačelnika grada Zagreba, da nam i on uputi nekoliko riječi. Hvala lijepo, dobar dan svima. Ja sve skupa pozdravljam, drago mi je da smo zajedno došli do ovog dana da možemo otvoriti 30. dućan Kauflanda u Hrvatskoj i treći u gradu Zagrebu. Poštovani generalni direktor Vendi, dragi djelatnici Kauflanda, dragi sugrađani, dragi prijatelji. Ja vam se moram ispričati što to nismo prije pobjedili i zajedno napravili, ali i zahvaliti zato što mi ne bi, da niste vi ovdje krenuli, mi ne bi Šoljanu otvorili prije 2 tjedna ni Jankovinsku cestu. Prema tome, vi ste zaslužni da smo požurili da napravimo ovu paralelnu cestu sa Ljubljanskom avenijom. I još ću biti sretniji, vidim kako je ovo lijepo zbegecano, a ovaj okoliš oko Kauflanda nije. Ali temperature čine svoje i čim padne temperatura, uredit ćemo i hortikulturu. Tako da će to biti zeleno i lijepo, kao i unutra, tako i izvana. Još jednom se zahvaljujem svima, a najviše pozdravljam djelatnike Kauflanda i posebno onih 175 djelatnika koji će ovdje od danas raditi. U krizno i recesijsko vrijeme svako radno mjesto je bitno. I zato vam zahvaljujem na ovih 175 radnih knjižica. To je 175 obitelji usrećene danas. I na to vam od srca hvala. Vidimo se na nekom drugom otvaranju. Hvala vam i živjeli. Hvala vam, gospodine Bandić. Ja ću vas sad zamoliti da odete sa mnom ovdje prema ulazu zajedno. Zajedno ćemo sa gospodinom direktorom prodajem Grlačom i gospođom Černileć Drenski Mercedes presjeći kurcu. Evo, vas molim samo za malo mjesta. Hvala. I konačno svečano otvoriti ovu 30. poslovnicu. Hvala.